Američka agencija NASA saopštila je kako je prethodni mjesec juni bio za 0,9 stepeni topliji od prosjeka i najtopliji juni od evidencija koje su zapisivane od 1880. godine. S obzirom na to da ljetne temperature ne jednjavaju, juni 2016. godine je zabilježen kao 14. uzastopni mjesec rekordne vrućine. Prema podacima dvije američke agencije, NASA i NOE, ovaj podatak oborio je prethodni rekord postavljen u 2015. godini. Prosječna temperatura na zemlji bila je 16,4 stepena Celzija, što je za 0,9 beni topli od proseka. Glavni naučnik NASA za klimu Gavin Smith izjavio je da je 2016 do sada bila najtoplija godina, gotovo 1,5 stepeni toplija nego upred industrijsko vrijeme. Većina naučnika smatra da su za rast temperature na planeti odgovorne emisije gasova i da su klimatske promjene barem djelimično uzrok brojnih prirodnih katastrofa širom svijeta. Međunarodnim sporazumom iz 2015 godine postavljena je cilj da se spriječi zagrijavanje Zemlje za 1,5 stepeni. Naučnici Smith i Crow u procjenju da će 2016. biti najtoplija godina od kada se mjeri temperatura treću uzastopnu godinu. Juni je bio i najtopliji na globalnom nivou od kada se vrše mjerenja i 14. uzastopni mjesec u kojim je probijen globalni temperaturni rekord saopštili su naučnici. Američka administracija za okeane i atmosferu NOAA saopštila je da je globalna temperatura morala biti veća nego u junu prošle godine dok je temperatura na kopnu bila ista. Arhiva ove ustanovnice nove pokriva period od 137 godina odnosno od kada su mjerenja započeta 1880. godine